Susetima 13. kola nastavljena su uzbuđenja u Premier ligi Bosne i Hercegovine u odbojci za muškarce. Lukavačka sedmica na svom parketu dočekala je lidera šampionata, ekipu Mladosti iz Brčkog. Slavili su gosti ubjedljivo s 0:3 po setovima 11:25, 16:25 i 22:25. Borac je na svom parketu dočekao Modriću i slavio pobjedu 3:1 po setovima 25:20, 35:37, 25:20 i 25:19. Sigurni su na svom parketu bili odbojkaši Gradska protiv Domaljevca, bilo je 3:2 po setovima 25:21, 25:17, 17:25, 16:25 i u ključnom odlučujućem setu 15:11. Radnik je dočekao Kakan 78, slavili su gosti 2:3 po setovima 21:25, 25:23, 25:18, 21:25 i 9:15. Gostujući u pobjedu upisalo je jedinstvo, kod Maglića bilo je 0:3, po setovima 22:25, 24:26 i 17:25. Meč između Lukavačke sedmice i Mladosti možete pratiti u programu televizije Lukavac večeras od 20 sati.